Mustafić, dosta prostora na desnoj strani za Hebibovića. Će odigrati za Šišića, lopta prema Metoviću. 2-0. Kakva pogodak Mersudina Metovića. Nije ni bitno. Da vidimo sada šta može Sarajevo napraviti u ovom napadu. Evo ubacivanja, Kvetović, gol! 1-0 vodi Sarajevo. Vrlo lijepo. Ahmetović, onda Rahmanović, Šabanović, njegov centar šut, Ahmetović pogađa. Kakav gol. Majstorski je sada pogodio glavom Mersudin. Ahmetović prihvatio je loptu, Ahmetović i pogodio 1-0. 87. Onda evo Ahmetovića u šansi, nema ofsajda, Ahmetović pogađa. Mersudin Ahmetović, 49. minut. Ahmetović nije u ofsajdu, evo velike šanse za hat-trik, Ahmetović pogađa, 4-1, trostruki strelac Mersudina. Kolu poražene upravo od mladosti. Evo sada Ahmetovića, gol je! Nebeski skok Mersudina Ahmetovića. Sarajevo koristi prvu priliku.